čistu. Neki čak kažu pet puta da je ukupno bilo, ali ima razilaženje. Znači, po pitanju vjerodostojnosti nekih predaja, dakle, da li se misli. Ono što je najinteresantnije meni bilo kad sam ovo radio, jeste u stvari slučaj kada su krstaši platili da se tijelo poslanika izvadi. Znači, to je recimo, oni su platili ogromne pare, dakle, dvojici špijuna koji su došli, predstavljali se kao muslimani i dolazili u stvari sa ciljem da ukradu tijelo. Idemo sad u drugu prostoriju. Ovdje ćemo stvarno morat skratiti. Ne smiješ postaviti pitanje. Dobro, zato ćete inša Allah doći opet sljedeći puta, pa opet s nekim i tako dalje. Ali zaista morat ćemo malo kraći. Hajde, ovamo da žene mogu biti baš kratko. Ovdje govorimo o muđizama poslanika ali sada do sada. Jedan od aspekata poslanikovog ali sada do sada životopisa, o kojim se vrlo malo zna, jesu muđize i lucina poslanika ali sada do sada. Islamski učenjaci su nabrojali najmanje 1000 događaja koji su bili čudo ili muđize. Mi smo ih ovdje podijelili u 5 vrsta. O svakoj od njih se može posebno i dugo govoriti. Mi to nećemo sad raditi. Najveća muđiza poslanika ali sam jeste Kur'an. Kur'an je sačuvan i ovo su neki od najstarijih primjeraka Kur'ana. Jedino što se kod Kur'ana razlikuje jeste način pisanja. Prevodi ili pak Kur'an na minijaturi. Ovo sam slikao kada sam bio u muzeju u Bahreinu. Postoji cijeli muzej koji se zove Muzej Kur'ana. Najfascinantnija stvar meni tu je bila, jeste ovo. Ovo su 4 mala postamenta, ovolika, Kenan Efendi. Ovo ovdje, vjerovatno ja to neću ponavljati više. Ovo ovdje su mali postamenti ovoliko veliki. Ovo je zrno riži. Na zrnu riži piše u kuranske riči. I morate i čitati sa lupom. To je takozvani Kur'an na minijaturi. Dakle, ogromna se na neki način sredstva i umijeće ulagalo da se tako nešto postigne. Postoje čak manje stvari. Ovo ovdje možete prebrojati. To se radi o posebnoj vrsti začina koji dolazi iz Afrike. Na koji se također pisale kuranske riječi. Tu se čuvaju 2 prijevoda Kur'ana. Ovo su prvi prijevodi Kur'ana na engleski jezik koji su bili zlonamjerni. U oba slučaja Kur'an se pripisuje Muhammedu a.s. Pripisuje, znači... Da, on autor. Da.